U petak 15. maja 1992. godine Tuzlaci su odbranili Tuzlu i Bosnu i Hercegovinu. Legitimne policijske snage tog 15. maja odbranile su Tuzlu od napada paravojske takozvane Srpske republike i novoosnovane vojske Jugoslavije. 15. maja branili smo dostojanstvo građana Bosne i Hercegovine i dostojanstvo građana Tuzle, da su to razlog i građani Tuzle, na čim se ja izuzetno duboko zahvaljujem. I želim da izrazim saučešće svim onima koji su tog dana poginuli bez razlike sa koje strane. A razlika je samo u tome što naši poginuli su branili Bosnu i Hercegovinu, oni koji su poginuli tog 15. maja, njih 49 ili 50, jer za zadatak se ne zna, su faktički išli po direktivi Republike, takozvane Republike Srpske Bosne i Hercegovine i htjeli su da učine to što su učili u Zvorniku i Bijeljini. Tog dana povlačeći se iz kasarne Husinska buna, pripadnici paravojske takozvane Srpske republike, osnovane 12. maja 1992. godine u Banjoj Luci, koja je bila pod komandom Ratka Mladića, su zajedno sa pripadnicima novoosnovane vojske Jugoslavije izvršile napad na pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine, stanice javne bezbjednosti Tuzla, koji su osiguravali izlazak kolone iz grada. Vojnici su tada pucali na Brčanskoj Malti, a policajci dobili naređenje da na vatru odgovore vatrom. Vidjeli su da je grad komotan. Osnovne škole koje su blizu ove ulice, osnovna škola Brčanska Malta, osnovna škola Simin Han su radile. Ljudi su, prolaznici bili ovdje, ovo je dosta mnogo ljudi dio Tuzle. I napali su, pogodili su 20 gađali su policajce kao glinene golube, pogodili su 20, pogodili su i jednu građanku, jednu ženu na ovom dugom potezu od kasarne do Brčanske Malte i do Siminhana i policija je postupila u nužnoj odbrani. Dakle, na vatru uzvratila vatrom. Mi smo svjesni toga da na ovaj događaj mogu postojati različita gledišta. Međutim, ono što je nepobitno, činjenica da ovaj grad se, znači, nije želio rat. Ovaj grad se morao spremiti na odbranu upravo da mu se ne bi desila sudbina koja je već ranije zadesila neke bosansko-hercegovačke gradove. Međutim, krivicom, znači, tadašnjeg komadanta kasarne Husinska buna, pukovnika Mileta Dubajića, koji na kamione prepune minsko-eksplozivnih sredstava i oružja natovario, znači, vojnike i koji su na branioce Tuzle otvorili vatru prilikom izlaska kolone, znači, došlo je do oružanog sukoba u kojem je, nažalost, stradalo dosta osoba i sa jedne i sa druge strane. Međutim, da tog dana pripadnici stanice javne bezbjednosti nisu odbranili Tuzlu, posljedice su mogle da budu mnogo drugačije, kao i ishod rata u Bosni i Hercegovini. I Tuzla bi vjerovatno doživjela sudbinu drugih gradova istočne Bosne. Na taj dan se odlučilo da li će ovaj kanton, sada kanton, tada regija, pasti pod agresijom srbijansko-crnogorskih agresora ili će se izboriti za svoj mir. Bitka koja se desila 15. maja ovdje, nedaleko 50 metara odavde, je zapravo odlučila karakter rata. Da nije taj iznenadni napad bio odbijen, ko zna, sigurno je da bi sudbina Bosne i Hercegovine bila daleko, daleko gora, a sudbina građana Tuzle užasna. Da nije bilo 15. maja, ne bi bilo drugog korpusa, najvećeg korpusa armije Republike BiH i najveće slobode teritorije. Moji Tuzlaci i Bosanci i Hercegovci, slavite 15. maj kao jedinstvo tradicije bosanskog duha, zajedničkog života svih građana. Iako sa druge strane postoji drugačija slika šta se dogodilo tog 15. maja 1992. godine, razne presude državnih i međunarodnih sudova govore sasvim drugačije. Danas mi je jako drago što, baš što se nas tiče u Tuzli, sve instance, državni tužilaštvo, sud u Hagu rekao da se nije desio ratni zločin, međutim vi znate da je bila optužnica protiv određenog broja ljudi,
i na kraju krajeva 2019. godine Interpol je sve to prekinuo i rekao da u Tuzli nije napravio nikakav zloratni zločin i mislim da je za nas taj proces završen, ali 15. maj se ne može završiti dok se ne procesiraju oni koji su odgovorni za to što se desilo, a to je znači, kao što znate, optužba protiv Dubajića koje smo pokrenuli, ali nažalost još uvijek nema reakcije na te stvari. Današnjem obilježavanju 15. maja su osim građana prisustvovale i brojne delegacije, te polaganjem cvijeća na spomen obilježe na Brčanskoj Malti i Slanoj Banji odale počast poginulim. Prije obilježavanja dana odbrane Tuzle, delegacije iz Bijeljine i BH entiteta Republike Srpske odali su počast stradalim vojnicima.